Selam i pozdrav malobrojnim prisutnim. Drago mi je da sam u prilici da govorim o ovako izuzetno značajnom dijelu koje će svjedočiti istorija u budućnosti. Promocija sedmog korpusa je dijelo grupe autora najpozvaniji da govore i pišu o sedmom korpusu Armije Republike Bosne i Hercegovine. U vremenu kada ne možemo promijeniti prošlost, ostaje nam da učimo iz nje, da izvlačimo pouke i iskustva i primjenjujemo ih u vremenu koje dolazi. Ovdje bih posebno napomenuo da autori monografije su se potrudili da na argumentovan, dokumentovan i nadasve istinit način prikažu opće stanje u Bosni i Hercegovini, u Srednjoj Bosni posebno. Potrudili su se, a ja mislim i uspjeli, da pokažu da se ništa nije desilo slučajno, već da su to vjekovne težnje naših susjeda kada je u pitanju Bosna i Hercegovina i njen u osnovi bošnjački narod. Ja još jednom posebno podlačim značaj dokumenata ili dokumentarnost ovoga dijela, ove monografije, jer kako historičari kažu, ovo što reče naš Ćuskić, zapisano je vrlo bitno, ali historičari najviše koriste dokumenta, dokumentaciju, jer ona je potvrda i ona je garant historije i historijskih činjenica. Zato je ova knjiga posebno vrijedna, jer je u istinu zasnovana na dokumentima, na argumentima, ja to posebno podlačim. Kako to historičari ističu, to je i najznačajnije, a to će se pokazati i u budućnosti, da na onome što su generacije prethodne, sadašnje učinile, da će se i buduće generacije oslanjati na to i da će imati od toga i itekakve koristi. Napori autora uloženi pri izradi ove monografije su vrijedni svakog poštovanja i uvažavanja. Sadržaj i način obrade pojedinih dijelova, poglavlja, podnaslova i naslova najpreciznije ističu vrijednosti svega onoga što je sedmi korpus, njegovi borci, njegove starešine, komandanti učinili u proteklom ratu. Iz sadržaja daju se zaključiti ciljevi agresije na našu zemlju, ciljevi agresije i na ovaj prostor, znači Srednje Bosne, šta je to agresor želio da učini sa ovim prostorom, a i naši ciljevi, ciljevi odbrambenih snaga, šta smo to mi željeli i šta smo na kraju krajeva i obezbijedili. Na ovom prostoru, kao što znamo, ogromne su snage agresorske i sa jedne i sa druge strane, i ciljeve koje su imali, a to je da ovaj prostor stave pod svoju kontrolu, jedan dio, jedan agresor, drugi dio agresor, drugi, a nama da ostane ništa. Mogu se istaći posebno pouke i iskustva iz analize svih ovih događaja koji su prezentirani u ovoj monografiji. Naša snaga u borbi protiv agresora, naša odlučnost i nepokolebljivost da i u najtežim trenucima ne pokleknemo, već da ostajemo uspravni i da se borimo do konačne pobjede. Kroz monografiju vremenski tačno je pokazano od onih prvih momenata organizacije odbrane
preko jačanja jedinica na ovim prostorima, formiranja operativnih grupa, a posle i korpusa. Ovde, kad se tiče i oko formiranja korpusa, obzirom da sam ja u to vrijeme bio u štabu vrhovne komande, sjećam se dobro opredeljenja našeg komadanta, koji je ovo što i Čuskić pomenu, da je 7. korpus bio najoperativniji, najviše bio za aktivna borbena dejstva, najviše težio tome, a posebno, evo, pomenuo on i komadanta Alagića, njegova ideja, jer je stalno, kad smo se sretali, govorio kad tad, ja ću doći u svoju krajinu. I tako je bilo i na najviše na insistiranje njegovo, na njegov predlog, a i vidovidost u prvom redu i komandanta Delića, a i nas u štabu koji smo to podržali, krenulo se i na formiranje 7. korpusa. To je se pokazalo istorijski opravdanim i to se pokazalo vrlo značajnim u narednim dejstvima, u narednom našem periodu naše oružane borbe. Ovde u knjizi, posebno evo i Fikret je istakao te ključne operacije koje su 7. korpus izdigli ili izdigle iznad ostalih i koje su praktično sa svojim pobjedama odjeknule u svijetu, ne samo kod nas, znači na našim prostorima. Posebno treba istaći da je snaga 7. korpusa, a i naše armije, utjecala na prekid sukoba sa hrvatskom agresijom, odnosno sa HVO-om, znači snaga, još jednom napominjem, 7. korpusa, a i ostalih u našoj armiji, i da smo, kad smo se udružili, bili mnogo jači i mnogo brže pobjeđivali jednog preostalog agresora. Da je to bilo ranije, bilo bi sigurno mnogo bolje i mnogo pozitivnije za ukupnu našu borbu, ali kad tad, i to je bilo dobro i poučno. Proučavajući i analizirajući ono što su autori argumentovali u monografiji, da se izvući poruka i pouka, da se može i da je dovoljno reći zašto je rat vođen, kako je vođen, i objasniti našu pobjedu, pobjedu koja je odjeknula u cijelom svijetu, pobjedu koju nisu očekivali posebno ni naši susjedi, odnosno agresori, pobjedu koju nisu očekivali ni u međunarodnoj zajednici i oni najnaklonjeniji nama, već su u to sumnjali. Izašli smo kao pobjednici, zahvaljujući svima, a posebno 7. korpusu. Ovde napominjem, a i u knjizi je to istaknuto, autori su istakli doprinos svih koji su pomogli u bitisanju jedinica na ovom prostoru, u bitisanju 7. korpusa i pružanju sveukupne pomoći za njegovo djelovanje na planu odbrane Bosne i Hercegovine. U timu autora, već je Čuskić donekle pomenuo, učestvovali su učesnici ili ljudi koji su bitisali u 7. korpusu, koji su do kraja poznavali stanje u 7. korpusu i koji su stvarno bili ti koji su i mogli da napišu ovako djelo, i ja im na to posebno čestitam i odajem svako priznanje. U monografiji se jasno ističe vrijednost i zrelost komande 7. korpusa, komandanta korpusa, komandanata svih počinjenih jedinica
i komandi u cjelini. Značaj za istoriju ove monografije je veliki i ja se zahvaljujem još jednom autorima ove monografije. Hvala vam.